Postavka čiji je autor dr. Dragoljub Acković, generalni sekretar Evropske unije Roma, obuhvata arhivsku građu od oko 250 fotografija i brojnih dokumenata Roma iz perioda Velikog rata. Period koji obuhvata je vreme Velikog rata, 14. 1918. Hiljade dokumenata postoji, ja tačno ne bih mogao da vam kažem, a samih fotografija oko 250. Sve su one starije od 150 godina. O genocidu nad Romima, kako je kazao, malo se zna, a izložba pokazuje da su živjeli veoma teško i da su imali poseban tretman. Tačan broj žrtava Roma teško je utvrditi. Postoji nešto što bi se moglo nazvati procena, nekoliko desetina hiljada. To je oficijalna procena koja je veoma loša. Ja mislim da je mnogo više Roma stradalo, naročito na prostorima nekadašnje Jugoslavije. Kakav je odnos bio prema Romima pokazuju brojne fotografije, od kojih neke se vide kako stoje prema Romima sa isukanim bajonetima. Fotografije otkrivaju veliku ljudsku dramu i tragediju romskog naroda, ali i pričaju priču o njihovom životu, kulturi i tradiciji, kazuje direktor Demokratskog romskog centra Ivan Toskić. Govorili smo o našim osobinama, karakternim osobinama, kakvi smo mi ljudi. Ljudi koji jednostavno ne mrze nikoga, a ljubav se vraća. Vidite, mi smo zahvaljujući tome opstali. Kroz sve ove egzoduse i kroz sve probleme koje smo imali kroz istoriju našu, mi smo ipak opstali. Sada u svijetu živi preko 30 miliona Roma. Misija izložbe je ostvarena, istakao je Toskić. Hvala ovim građanima koji su došli večeras da podijele ono što je najljepše kod Roma. Našu dušu, našu pjesmu, našu ljubav za ljude. Organizator izložbe je Demokratski romski centar iz Podgorice uz podršku Sekretarijata za kulturu, sport i mlade prijestolnice Cetinje. Suorganizator je Zanatska zadruga Plamen iz Podgorice.